Poštovani gledaoci, lijep pozdrav iz studija Udruženja Prijatelji Srebrenice. Na početku emisije pogledajte vijesti koje su obilježile proteklu sedmicu. Sjedinjene Američke Države nastavit će da pružaju podršku Srebrenici, poručio ambasador Moon prilikom posjete oboj opštini. Proizvođači maline iz Bratunca dobili 150.000 novih sadnica. Kancelarija za zaštitu vode rijeke Drine bit će otvorena u Višegradu. U posjeti Srebrenici boravio je ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Patrick Moon. Moon je razgovarao sa rukovodstvom opštine, predstavnicima međunarodnih organizacija i udruženja žrtava rata. O pitanjima od interesa za mlade ambasador SAD-a razgovarao je u udruženju Prijatelji Srebrenice. Na narednim lokalnim izborima neće se primjenjivati dopune koje su 2008. godine važile samo za Srebrenicu. O toj temi Moon je razgovarao sa čelnicima opštine koji imaju podijeljeno mišljenje. Mi imamo svoje pozicije, nažalost, bojim se da sami to nećemo moći riješiti, da će ipak biti potrebna intervencija međunarodne zajednice kako bismo napravili ambijent povoljan za sve građane. Izbore treba provesti u Srebrenici na fair i demokratskoj osnovi, da voditi računa treba o budućnosti Srebrenice, o njenom ekonomskom razvoju, o pomirenju, o istini i pravdi. Ambasador Moon je rekao da Srebreničani treba da izaberu načelnika po mjeri svih. That the new mayor will work for peace in the community. Da će novi načelnik raditi na miru u zajednici. Will work for respect among all the people who live here. Na poštivanju svih međusobno koji žive ovdje. And that he will work or she will work for trust within the community. So everyone has a feeling that they are part of a community as a whole. I da će on ili ona raditi na uspostavi povjerenja u ovoj zajednici. O perspektivi mladih na području opštine Srebrenica, ambasador Moon je u udruženju Prijatelji Srebrenice razgovarao sa mladim ovog grada koji su uključeni u projekat sticanja radne prakse, a koji finansira USAID. Počela sam da radim volonterski, radila sam 2 mjeseca i zahvaljujući njima dobila sam posao. Nije za stalno, ali je za određeno, što je odlično. Posebno mi je drago da mogu da kažem da je Srebrenica i dalje u fokusu međunarodne zajednice. Mladi ljudi su danas tokom sastanka sa ambasadorom imali priliku da ukažu na glavne probleme sa kojima se susreću. Drago mi je što su napori Prijatelja Srebrenice prepoznati i što možemo da što su naši napori u tom pravcu ocijenjeni pozitivnima i što možemo da očekujemo zapravo podršku i u našem daljem radu. I was inspired by the common theme I heard from them of their commitment to living here in Srebrenica and making lives for themselves and for the future. Inspirisan sam bio onim što sam čuo, to je njihova posvećenost da ostanu ovdje u Srebrenici, da grade svoje živote danas i u budućnosti. I think the Friends of Srebrenica are helping them, supporting them in very important ways. Mislim da Udruženje Prijatelji Srebrenice im pruža podršku i pomaže im na jako važan način. Američki ambasador je u memorijalnom centru položio cvijeće, a razgovarao je i sa majkama Srebrenice. Rukovodstvo fabrike autodijelova Cimos iz Srebrenice uspjelo je prebroditi probleme s kojim je bila suočena autoindustrija i to je uslovilo da ovaj kolektiv dobije vrijedno priznanje. Ambasador Slovenije u Bosni i Hercegovini Andrej Graseli posjetio je ovu fabriku i uvjerio se u opravdanost ulaganja slovenačkih kompanija u Cimos. Rukovodstvo fabrike autodijelova Cimos iz Srebrenice uspjelo je prebroditi probleme s kojim je bila suočena autoindustrija i to je uslovilo da ovaj kolektiv bude proglašen među najboljim u Republici Srpskoj. Cimos Srebrenica je dobio priznanje nedavno od Privredne komore Republike Srpske kao drugo po redu po uspješnosti preduzeće u kategoriji srednjih preduzeća u Republici Srpskoj. To je jedno priznanje i poticaj za dalji uspješan rad. U kriznim vremenima od 2008. krajem 2008. je krenula recesija. Mnogi su u to vremenu posustali, nisu uspjeli sačuvati radna mjesta. Mi smo, hvala Bogu, to uspjeli. Idemo dalje. Ova kompanija, pokrenuta slovenačkim kapitalom i pored svjetske ekonomske krize, veoma je uspješna. Najavljeno proširenje pogona neće biti sada moguće. Imam tu nesreću da nam je automobilska industrija stagnira ili čak malo pada. Tako da, znači, izazovi s tržišta ovog momenta ne dopuštaju da se to dalje širi, iako okruženje bi to svakako moglo, jel? Mislim, ljudi ovdje jako dobro funkcioniraju,
izvršavaju obaveze, proizvode kvalitet, tako dalje. Znači, s te strane širenje moguće. No, međutim, ovog momenta recesija na automobilskom tržištu ne dopušta takve percepcije. Slovenački ambasador u Bosni i Hercegovini Andrej Grasseli posjetio je ovaj kolektiv i istakao da ima još prostora da se Srebrenici pomogne u ekonomskom oporavku. To zavisi sad u prvom redu od individualnih investitora. Oni se sigurno tu odlučuju prema ekonomskim kriterijama, a kad ima nekih ozbiljnih šansi i nekih odluka sa strane privatnih investitora, ja mislim da bi Slovenija to pokušavala i da podrži. Rukovodstvo opštine upoznalo je slovenačkog ambasadora o pogodnostima koje nudi opština potencijalnim investitorima. Ambasadoru Slovenije prezentovani su projekti koji bi se trebalo realizovati kako bi Srebrenica što prije izašla iz kruga izrazito nerazvijenih opština. U posljeratnim godinama tezge na srebreničkoj pijaci uglavnom su bile prazne. Sada je cilj olakšati poljoprivrednicima distribuciju proizvoda do kupaca. U tu svrhu rekonstruisana je gradska pijaca koja bi mogla ličiti na nekadašnju kada je ovdje na stotine poljoprivrednika izlagalo i prodavalo svoje proizvode. Osim toga, većina proizvoda plasirat će se i na evropsko tržište. Gradska pijaca bila je prije rata ponedjeljkom prepuna. Proizvodi srebreničkih poljoprivrednika izlagani su na stotinjak stolova. Doskora ovdje je roba prodavana samo na jednoj tezgi. Pijaca radi samo ponedjeljkom, a ja da bi preživjela radim svaki dan. Što znači da bi prodala nešto, slabo ide sve. Vidite i sam, danas sam zaradila možda neki 10-20 maraka. Nadam se bolje. Ćemo u našu opštinu, nego idemo u Obratunac, moramo. Tako smo bili prenuždeni. Ovih dana gradska pijaca poprima izgled kakav i zaslužuje. Uz financijsku pomoć grupe žena iz Švajcarske i uz podršku opštine izvršena je njena rekonstrukcija. Mi vjerujemo da ima jako puno žena u Srebrenici koji mogu proizvesti tako dobre proizvode, ali ne mogu ih ovdje proizvesti. Mi želimo im pomoći da to prodaju vani i znamo da se to može prodati. Građani Srebrenice i svi oni koji žele svoje proizvode da plasiraju u svijet putem ove zadruge Hana mogu to plasirati i konkretno ovo sve odavde ide za švajcarsko tržište. Naravno, očekujemo u najskorije vrijeme i HACCP standard koji će to sve omogućiti. Proizvodi srebreničkih poljoprivrednika plasirat će se posredstvom opšte poljoprivredne zadruge Hana koja ima nekoliko desetina kooperanata. Mi smo prošle godine proizveli određeni asortima naših proizvoda koji su na bazi zdrave hrane, dakle organski proizvodi. Mi naši planovi su da to, znači da te proizvode stignu na, kako na naše tržište, tako da izađu na europsko tržište. Zadruga ima veliki broj kooperanata, odnosno saradnika zadruge sa područja opštine Srebrenica, tako i sa područja opštine Bratunac. Opština će u naredne dvije godine poljoprivrednicima dati popust za iznajmljeni pijačni štand. Na području opštine Bratunac biće podijeljeno ukupno 150.000 sadnice maline za 134 kandidata koji su se prijavili za projekat unapređenje proizvodnje maline. Komisija je utvrdila da 14 dosadašnjih uzgajivača maline koji više godina imaju zasade ispunjavaju sve uslove da besplatno dobiju svu mehanizaciju i sisteme za navodnjavanje kako bi mogli povećati prinose i poboljšati kvalitet maline. Projekat unapređenje proizvodnje maline zajednički finansiraju opština Bratunac sa 100.000 maraka i razvojni program Ujedinjenih nacija sa 250.000 konvertibilnih maraka. Razvojni program Ujedinjenih nacija finansirat će u tri osnovne i srednje škole na području Srebreničke regije instalaciju sistema za grijanje na biomasu. Tim povodom u Srebrenici je održana ulična kampanja kao vid promocije grijanja na biomasu kao energenta budućnosti. Uštede grejanjem na pelet, briketima ili na neku drugu biomasu su ogromne. Sa pogodnostima i prednostima ovog grijanja upoznati su i u srednjoškolskom centru Srebrenica. Od naredne zime i oni prelaze na grijanje na pelet. Što se tiče stanja po pitanju grijanja, ono je prilično loše. To je već poznato duže vremena od momenta priključivanja objekta fakulteta.
na naš kotao za grijanje. U sezoni negdje troškovi za grijanje su oko 50.000 konvertibilnih maraka. U buduće, kada pređu na biomasu, troškovi grijanja bit će i do 50% manji. Osim ušteda, sistem na biomasu je i ekologičan, ali i efikasan. Cilj projekta jeste da se u prvom redu znači poveća energetska efikasnost ovih javnih objekata, odnosno škola, kroz smanjenu emisiju ugljen dioksida. Rekonstrukcija postrojenja za grijanje u srednjoškolskom centru počeće tokom raspusta, a grijanje na biomasu početkom naredne grejne sezone. Na ovaj vid grijanja preći će i Bratunačka i Milićka osnovna škola. Po novoj sistematizaciji Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, kancelarija u kojoj će se raditi na zaštiti vode rijeke Drine bit će otvorena u Višegradu. O potrebama rada jedne ovakve kancelarije razgovarano je na skupu u Zvorniku. Rijeka Drina sa svojim hidropotencijalima jedna je od najbogatijih rijeka u Evropi. Stručnjaci tvrde da energetska vrijednost ove zelene ljepotice može biti ekonomski progres za cijelu Republiku Srpsku, uz pažnju da se ne ugroze njena prirodna bogatstva. Naša je želja da se to uradi na skladan i harmoničan račin, da se vodotok iskoristi, ali da to ne bude na štetu stanovnika koji živi na njenim obalama. Da to se posmatra integralno, da se i sociološki, i infrastrukturni, i svi drugi aspekti sagledaju. Ne može se sagledavati samo proizvodnje električne energije. I ono što nas samo brine, to je kad date koncesiju strancu, hoćete onda imati mogućnost da odlučujete o tome. Ovaj projekat bio bi znatno uspješniji kada bi se umanjio problem smeća koji imaju opštine Srebrenica i Višegrad. Svake godine po nekoliko tona otpada pluta jezerom Perućac. Plastične flaše, kese i drugo smeće u Dinu najvećim dijelom stižu iz Crne Gore. Još većeg apsurda, mi to smeće opet vraćamo u Bajinoj Bašti, odnosno u Republiku Srbiju. Tu postoji mogućnost prikupljanja, reciklaže i otvaranje, kroz to otvaranje novih radnih mjesta, ali u ovim teškim ekonomskim situacijama mi ćemo izvršiti kandidovanje prema europskim fondovima da bi riješili taj problem smeća. To je kompleksno pitanje i ne može ga sam Višegrad, niti jedna općina to ne može sama riješiti. Otvaranje kancelarije za zaštitu rijeke Drine financijski će podržati udruženje Euroregija Drina, koje je aktivno u sve četiri države duže toka ove rijeke. Inicijativa je pokrenuta u okviru projekta za bolji status rijeke Drine, međunarodne organizacije OXFAM, koja je do sada u nekoliko navrata organizovala čišćenje korita Drine i njenih pritoka. Mislimo da je to izuzetno važno da se vodama upravlja racionalno, da se više ne bi dešavale poplave kao što su bile prije godinu dana kada su napravile milijonske štete, da ne bi se dešavale suše zbog klimatskih promjena. Mi ćemo napraviti nešto kao projektni prijedlog, aj tako kažemo, smjernice za otvaranje takve jedne kancelarije, to imamo u projektu predviđeno, a dalje će vjerojatno Euroregija Drina preuzeti i obezbijediti održivost takve kancelarije. Područne kancelarije za zaštitu rijeka u Republici Srpskoj do sada su otvorene u Prijedoru za Sanu, Doboju za Bosnu i Banja Luci za rijeku Vrbas. Kancelarija za zaštitu rijeke Drine u Višegradu bit će kompatibilna sa Kancelarijom za upravljanje voda rijeke Save i Dunava, čime će vode naših rijeka biti jedinstvena mreža upravljanja vodama čitave Evrope. Dvogodišnji dječak Mateja iz Kravice teški je srčani bolesnik. Situacija je dodatno teška i komplikovana jer malom Mateji poslije 2 godine liječenja nije uspostavljena tačna dijagnoza. O Matejinom zdravlju svakodnevno brine njegova samohrana majka Mara Dolijanović. Mateja je rođen kao zdrava beba. Sa samo 25 dana dobio je visoku temperaturu i od tada pune 2 godine i 4 mjeseca traje njegova borba za zdrav život. Do sada su ljekari vršili pretrage na razne bolesti kao što je Edwardov sindrom, potom i pretrage na hormonske poremećaje, ali dijagnoza još nije uspostavljena. Majka Mara kaže da više vremena provode u bolnici nego kod kuće. Treba se operisati isto u Tiršovu, a treba 15 kg da ima. Znači ima ovako, prvo ima slab imunitet, nahlade, sve. Znači manje ne svako 15 dana smo u bolnici. Nego uglavnom najveći problem je to što je njemu uvedena hrana isto, proteinska koja je treba da jede 4 flašice u 24 sata, tu po 6 maraka jedna flašica. Zove se Nutri Drink MF forma neka. Ja to njem ne mogu da kupim. Treba na vježbe, na kontrole 4 ube, u Banja Luku. Ja ga nisam vadio, on ne jede. Nakon 2 odbijanice, Mateja je ipak dobio termin za nove pretrage u Tiršovoj bolnici u Beogradu. Tamo će 4. maja biti obavljena genetska ispitivanja. Vjerovatno će li udati preporuku gdje da ga nosim i kako, šta dalje, da li će, ne znam.
jednostavno ne znam nija, ali sam 2 godine se vrtim na jednom te istu. Znači Banja Luka, Zvornik, Beograd, znači sve jedno te istu. Znači djetet ništa bolje nije, niti napredi, ni ništa. Mara je nažalost nezaposlena, a liječenje kao i Matejina posebna ishrana jako su skupi. Ova samohrana majka prinuđena je da se zadužuje, pomažu joj prijatelji, ali sve je to nedovoljno u odnosu na ono što je ovom dvogodišnjaku potrebno. 6 mjeseci sam uzmala kredit i davala Infatrin i hranu to do 6 mjeseci. 6 mjeseci to je ovu hranu, sa što smo uveli, tom ne mogu da kupijem i tomu kupujem. Znači jedi normalni ishran. Sad za sad. Eto. Nikom se nisam obraćala ni zašto. On je, imam papire da treba se dijete kategorizije, međutim išla sam socijalno dok ne bude imao 4 godine, nima nikakva prava. Pomoć pri brizi oko Mateje Mari pruža i njena majka Desa. Ljubavi i pažnja koju mu daju, nadaju se obje, dječaku su dobra utjeha za sve. Pomognem koliko mogu, po sat, dva, prigledam ga i tako. Koliko mogu, šta, ako imam koji dinar dam za hranu, za pampersi. Nemam ni ja, ja nigde ne radim. Da. Moram da ga prituvam, prituvam ga, ali bojim se. Prituvam ga, ali bojim se, uzmim ga, držim. Ponekad nešta priča, nešta. Kad ga stavim u noće da padne iz kreveta, prevali se, ne može da stoji nikako. Mateja nije u stanju da se igra kao ostala djeca. Ne hoda, teško govori i ne napreduje u rastu. Ipak, osmijeh na njegovom licu govori da je borac. Upravo to pruža snagu njegovoj majci da istraje u ovoj teškoj situaciji. Ne smije puno, na jako sunce, ne smije na hladnoć posebno jer osjeti, a iznosi ga pomalo. Smije na 20 minuta, pol sata. Ne znam da se igra jer ne kreće se. Želja porodice Dolijanović je da stupi u kontakt sa ljekarima koji bi konačno uspostavili dijagnozu Mateji. Iako je veći dio svog života ovaj mališan proveo u bolnici, njegovim najbližim još uvijek je nepoznato da li se adekvatno liječi. Dolijanovići mole dobre ljude da im pomognu kako bi spasli svog dječaka i pružili mu srećno djetinjstvo. Dodjelom nagrada i zahvalnica učesnicima konkursa Čitalački dnevnik u Srebrenici i Skelanima je obilježen Svjetski dan knjige i autorskih prava. Pa, eto, htjela sam da kažem da isprobam sebe, da vidim koliko mogu da postignem i neko, bilo mi neko zadovoljstvo da kažem, eto, da pokušam to nešto. A koje sam lektire obradila? 2 školske lektire, Desanka Maksimović na 16. rođendan i... Ja mislim da sam obradila sin od Mlade Roljače. Zatim obradila sam Odloženo vjenčanje, Midasa sa stanice Zo i Put u središte zemlje, kao 3 knjige sa spiska i obradila sam jednu pjesmicu od Sergeja Jesenjina, Pismo majci. Poštovani gledaoci, sada ste u prilici da gledate Ritam Srebrenice. Kako bi ova emisija prerasla u Ritam Podrinja, pozivamo vas da podržite rad Omladinskog informativnog centra Udruženja Prijatelji Srebrenice. Broj žiro računa je na vašim ekranima. Poštovani gledaoci, pratili ste Ritam regije Srebrenica. Hvala vam za pažnju i doviđenja.